Srbija je glavni problem Zapadnog Balkana. Mi nemamo problema sa Sarajevom, a Sarajevo sa Prištinom, ali Priština i Sarajevo imaju problema sa Beogradom, kazao je za Radio Kosova predsjednik kosovskog pokreta Samoopredjeljenje Aljbin Kurti, govoreći o odnosima Bosne i Hercegovine i Kosova te viznom režimu, koji najviše šteti Albancima i Bošnjacima i spriječava normalnu slobodu kretanja među dvijema državama. Kurti ističe da mu je želja da Priština i Sarajevo sarađuju što više. Svjestan sam toga da Bosna i Hercegovina ne priznaje nezavisnost Kosova zbog Republike Srpske koja zloupotrebljava veto, kaže on. Kosovo i Bosna i Hercegovina su dve države koje su zemlje naroda koji su patili najviše u bivšoj Jugoslaviji. I dan danas imaju nažalost slične probleme, jer ti problemi potiču prvenstveno iz Srbije, tjedno zvaničnog Beograda, koji u Bosni ovdje ima Republiku Srpsku, a želi jednu takvu malu Republiku Srpsku i na Kosovu. Bosna i Hercegovina ne priznaje neovisnost Kosova, ali ja znam da to nije, za to nije kriva Sarajevo, nego Republika Srpska koja zloupotrebljava veto. Mislim da nije u redu što je Ministarstvo vanjskih poslova Kosova uvelo reciprocitet sa Sarajevom, jer time se kažnjavaju samo Bošnjaci. Jer Srbi i Hrvati koji su u Bosni i Hercegovini, oni imaju druga dokumenta i oni slobodno putuju. Republika Kosova bi trebala da uspostavi reciprocitet sa Srbijom, a ne sa Bosnom i Hercegovinom. Aljbin Kurti je naglasio da će danas razgovarati sa predsjedavajućim vijećem ministara Bosne i Hercegovine Denisom Zvizdićem o slobodi kretanja kosovskih i BiH građana i iskoristiti priliku u susretima sa privrednicima koji prisustvuju Sarajevo Biznis forumu, također razgovarati na tu temu. Sastaću se sa raznim političarima i aktivistima da bismo gradili što više mostova između Republike Kosova i Bosne i Hercegovine, kazao je Kurti. Sarajevo je ratovalo protiv Srbije, Priština je ratovala protiv Srbije i mi nismo imali, niti bi trebalo da imamo problema sa jednim drugima. Ima puno toga gdje možemo da surađujemo u politici, ekonomiji, kulturi, turizmu i tako dalje. I mislim da je izvanredna prilika da ja govorim o tome i da se sastanem sa raznim političarima i aktivistima da bismo gradili što više mostova između Republike Kosova i Bosne i Hercegovine. Problem nepriznavanja naše neovisnosti je i problem Bosne i Hercegovine. Nama je žao što Bosna i Hercegovina ne priznaje, ali također mislim da sloboda kretanja ne bi trebalo da se krši time što ćemo uspostaviti jedan formalni i štetni reciprocitet sa Bosnom i Hercegovinom, tim više kada to se dešava u jednoj situaciji gdje takav reciprocitet nedostaje sa Srbijom. A bit ću u Sarajevo Biznis forum i tu ću imati dodatnih prilika da se sastanem sa raznim političarima, uključujući i premijera Zvizdića, i da vidimo kakve su mogućnosti za bolju saradnju. Ali vi morate da razumete da mi smo još opozicija na Kosovu
mi nismo vlast na Kosovu i mi imamo dosta velikih problema sa vlašću na Kosovu. I jedan od njih jeste i ova prepreka koju je Kosovo apsurdno postavilo Sarajevo. Ali kažem još jednom da mi nismo u mogućnosti da ovo menjamo dokle god ne dođemo na vlast. Albin Kurti uvijek ima originalan stav prema političkim problemima, dijagnosticira i detektira srpsku politiku koja prema njegovom mišljenju producira političke krize u regionu. Autokrati u regionu međusobno se pomažu time što stvaraju političke tenzije da se ljudi ne bi mogli fokusirati na socioekonomski razvoj, kaže Kurti. Kurti smatra kako je potrebna Balkanska alijansa između Bošnjaka, Albanaca pa i Crnogoraca, Makedonaca i Hrvata, jer je, kako kaže, Srbija i dalje glavni problem Balkana. Predsjednik pokreta Samoopredjeljenja Albin Kurti je prvog dana svoje posjete Sarajevu posjetio nekoliko univerziteta te razgovarao sa studentima, a sinoć je u albanskoj zajednici Bosne i Hercegovine u Sarajevu upriličan susret sa Albancima koji žive u Bosni i Hercegovini, a sa kojima je razgovarao o problemima sa kojima se oni susreću kao manjina u Bosni i Hercegovini. Albin Kurti će danas i sutra prisustvovati Sarajevo Biznis forumu u najvećoj poslovnoj investicijskoj konferenciji u regionu jugoistočne Europe. Za Radio Kosova iz Sarajeva, Virđena Žubi.